Komisija za sprovođenje referenduma na prvoj sjednici usvojila izgled glasačkog listića na kojem će se građani 25. septembra izjasniti o Danu Republike. Referendum će koštati 1.425.000 maraka, listiće će štampati službeni glasnik. Ostalo je da se formiraju opštinski odbori i komisije, te da se od CIK-a preuzmu birački spiskovi. Predsjednik komisije Siniša Karan je izjavio da ne postoji pravna osnova da se referendum zaustavi. Na pitanje da li želite da se 9. januar obilježava i slavi kao Dan Republike Srpske, građani će se izjašnjavati sa da ili ne. Pitanje i uputstvo bit će napisani na sva tri konstitutivna jezika, a same listiće štampaće službeni glasnik Republike Srpske bez provođenja postupka javne nabavke, za koju nema vremena, ali ni potrebe, jer je u vlasništvu države, rekao je predsjednik komisije Siniša Karan. Potpuno svjesni ovih svih okolnosti i zakona javni nabavka, naravno da bi ušli sigurno jedan problem kad je riječ o rokovima. Ja ću samo podsjetiti da službeni glasnik Republike Srpske je organ, javna ustanova Republike Srpske, 100% vlasništvo Republike Srpske, i postoje potpuno čiste i jasne zakonske i podzakonske pretpostavke. Komisija usvojila i prijedlog troškova za sprovođenje referenduma koji je upućen vladi Srpske, prema kojim bi referendum koštao 1.425.000 maraka. Poslati zahtjev CIK-u za dostavljanje glasačkih spiskova koji je CIK po zakonu dužan dostaviti, a upućeni zahtjev Brčko distriktu za potpisivanje sporazuma o sprovođenju referenduma. Usvojeno je i rješenje ukoliko distrikt odbije sporazum. Predviđa mogućnost da se taj sporazum ne sklopi iz nekih razloga. U tom smislu je moguće održati za one stanovnike Brčkog distrikta koji imaju državljanstvo Republike Srpske, a time i biračko pravo, jer na referendum izlaze građani koji imaju biračko pravo, državljani Republike Srpske sa biračkim pravom. Izjašnjavanje u inostranstvu bit će organizovano u predstavništvima Republike Srpske, jer bi ambasadama sigurno bilo opstrukcija, smatraju u komisiji, s obzirom na to da se pitanje odnosi na Dan Republike Srpske, a ne na odluku Ustavnog suda, i da je zakon o referendumu donijela Skupština Republike Srpske koja je Dejtonom priznata, ne postoji pravni osnov da neko zabrani referendum. Govorimo o legalitetu, ne o legitimitetu. Dakle, nespornom legalitetu. Jer je da odluka građana o referendumu je savjetodavnog karaktera. I nju zakonodavac predviđa kao prethodno izjašnjavanje o nekom aktu, o nekom pitanju. Dakle, formalno pravno, odluka ne mora obavezivati ni u kom pravcu Narodnu skupštinu, koja je organ koji je raspisao referendum, koju će vrstu odluke donijeti. Ostalo je još da se formiraju opštinske komisije i odbori, a ukupno će biti angažovano oko 15.000 ljudi. Sljedeća sjednica komisije bit će održana za 7 dana.